إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. خوال الله slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo, njemu se utječemo za naših duša i za naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nećeš mu naći onoga ko će ga na pravi put uputiti. Svjedočimo da nema drugog božanstva, vrijednog obožavanja, pokoravanja i ibadeta, osim Allaha, uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih slijede u dobročinstvu do sudnjega dana, salavat i selam. Rekli naš uzvišeni gospodar, Allah uzvišeni i slavljeni, u prevodu značenja ajeta koje sam proučio: ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je njegovu ženu stvorio, onda od njih dvoje mnogi muškarci i žene rasijao, i bojte se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i govorite istinit govor, pa će on vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao Allahov poslanik Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala da mene, vas i sve muslimane spasi i zaštiti od vatre i od svega što njoj vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili dijela. Amin. Na prethodne dvije hutbe smo govorili i na ovoj hutbi nastavljamo taj govor, komentarišući riječi Allaha subhanahu wa ta'ala sa kraja sure El Furqan, gdje je spomenuo svojstva ili osobine robova milostivog. Pa smo neke ajete prokomentarisali, odnosno pročitali šta su selefi o tome rekli, prevashodno iz tefsira imama Taberija. Prokomentarisali smo ajete Allaha subhanahu wa ta'ala u kojem je rekao: wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, a robovi milostivog su oni koji zemljom hode smireno. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, a kada im se obrate džahili, neznalice, kažu mir vama. وَالَّذِينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا, i oni koji provode noći pred gospodarem svojim na seđdi i stojeći. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا, i oni koji govore: gospodaru naš, odagnaj od nas kaznu džehennemsku, zaista je kazna njegova neminovna propast. إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا, on je zaista grozno prebivalište i boravište. والذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما, i oni koji kada udjeljuju niti rasipaju niti škrtare i drže se sredine između toga. Govor o tome je bio na prvoj hutbi, s tim što smo govor o pretjerivanju nastavili na prošloj hutbi, ovom pretjerivanju ili škrtarenju u udjeljivanju. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala rekao, i te ajete smo spomenuli i prokomentarisali na prošloj hutbi, rekao je: وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ,
ولا يزنون. I oni koji ne prizivaju, ne dove uz Allaha drugome božanstvu i koji ne ubijaju onoga koga Allah zabranio osim po pravdi i koji ne čine blud. وَمَنْ يَفْعَلَ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. A onaj ko to čini, يَلْقَ أَثَامًا, stići će ga kazna ili, vidjet ćemo što su učenjaci rekli po ovom pitanju. Dakle, ovdje smo došli, spomenuli smo veliki širk, odnosno prizivanje, moljenje, dovu nekome drugom ima Allaha i sve ostale vrste ibadeta, da je to svakako djelo koje je najvažnije, kloniti ga se. A po pitanju propisa ubijanja onoga koga Allah zabranio, prenosi se od Sa'ida ibn Džubeira da je pitao ibn Abbas radijallahu anhuma, kaže an hatainil ajetain, ova dva ajeta, pa ga je pitao o ajetu iz sure Nisa, u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, do kraja ajeta onaj ko ubije mu'mina vjernika namjerno, pa Allah kaže njemu je nagrada, odnosno kazna, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ, nagrada mu je, odnosno on će dobiti kao naknadu zato što je učinio, što je ubio muslimana vjernika namjerno, nagrada mu je, naknada mu je džehennem. Pitao sam ga o tom ajetu, sure Nisa, do kraja ajeta i ajeta eleti fil furkan, onome koji je u suri Furkan, ovome koji komentarišemo, gdje Allah rekao وَمَنْ يَفْعَلَ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا, ako to čini, dospjeće u Ethama, do kraja وَيَخْلُسْ فِيهَا مُهَانًا, i ostaće u njemu, u toj patnji, prezren i ponižen. Kale Ibnu Abbas, pa je rekao Ibnu Abbas إِذَا دَخَلَ الرَّجُلُ فِي الْإِسْلَامِ, kada čovjek uđe u Islam i kada sazna njegove znakove, obilježja i naredbe, ثُمَّ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَلَا تَوْبَةَ لَهُ, a potom ubije vjernika namjerno, فَلَا تَوْبَةَ لَهُ, nema njemu pokajanja. وَالَّتِي فِي الْفُرْقَانِ لَمَّا أُنْزِلَتْ قَالَ الْمُشْرِكُونَ مِنْ أَهْلِ مَكَّةَ فَقَدْ عَدَلْنَا بِاللَّهِ وَقَتَلْنَا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ بِغَيْرِ الْحَقِّ فَمَا يَنْفَعُنَا الْإِسْلَامُ. A onaj ajet iz sure Furkan, kad je spušten, rekli su mušrici, dakle kad je došla prijetnja, rekli su mušrici od ehlu Mekke, stanovnika Mekke, rekli su pa mi smo ravnali druge sa Allahom i ubijali smo ljude, one koje Allah zabranio bez haka, bez pravde i prava na to, pa neće nam ili zar nam neće koristiti Islam? Kale, pa je rekao Ibn Abbas, fe nezelet, pa je bilo spušteno, Allah je objavio, illa men tabe, osim onih koji se pokaju i vjeruju i čine dobra djela. Kale, fe men tabe minhum, kubile min. Pa je rekao Ibn Abbas, a onaj ko se od njih pokaje, bit će mu primljeno to pokajanje. Također, da je upitan Ibn Abbas o ovim ajetima i da je rekao, lema enzela Allahu alati fil furkan, kale mušriku ehli Mekke, kada je Allah objavio ajete iz sura Furkan, rekli su mušrici od stanovnika Mekke, kad katelne nefse leti harrem Allah, wada'auna ma'allahi ilahen ahar, ubijali smo ljude koje Allah zabranio ubijati i prizivali smo, doveli smo drugima sa Allahom, druga božanstva, fekale illa men tabe wa amene wa amile amelen saliha, el aje. Kaže, pa je Allah objavio, osim onih koji se pokaju i povjeruju i čine dobra djela. Do kraja tog ajeta, فهذه لأولئك وما التي في النساء, pa to je, kaže Ibn Abbas, za takve, za ove, dakle za mušrike koji žele da se pokaju, to je za njih. وأما التي في النساء ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم, a što se ajeta iz sure Nisa, gdje Allah kaže ako ubije vjernika namjerno, nagrada mu je jahennem, do kraja ajeta kaže فإن الرجل إذا عرف الإسلام ثم قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم فلا توبة له. Kaže Ibn Abbas, što se tiče toga ajeta, kada čovjek spozna Islam, a potom ubije vjernika namjerno, promišljeno, svojevoljno, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ فَلَا تَوْبَةَ لَهُ, nagrada mu je džehennem i nema teube njemu, nema takvome pokajanja. Međutim, stoji na kraju ove predaje, kaže فَذَكَرْتُهُ لِمُجَاهِدٍ, pa sam to spomenuo muđahidu. Muđahidu, dakle, kao što sam spominjao, najpoznatijem i najbližem učeniku Ibn Abbasa, فَقَالَ إِلَّا مَنْ نَدِمَ, pa je rekao osim onoga ko ne samo pokaje, već ko zažali, osim onoga ko žali zbog toga, odnosno ko se iskreno pokaje. Jer zaista se mora razumjeti da i pored Allahove prijetnje džehennemom takvome, muslimanu, ipak ubijanje muslimana, osim ako je zbog Islama, ne do Allah, već zbog bilo kakve ličnog obračuna i bilo čega, ipak nije djelo koje izvodi iz vjere. Nije veliki kufur. Makar čovjek ubio muslimana, ne do Allah. Međutim, prijetnja je tako stroga i tako velika, pogotovo, kažem, prijetnja iz sure Nisa, i spominje se ovdje kod imama Taberija, kad su upoređuju ova dva ajeta, ajeti sure Furkan koji komentarišemo, o ubistvu onoga koga Allah zabranio, i ajeti sure Nisa,
o kazne džehennemom muslimanu koji ubije vjernika, važno je da spomenemo da neki učenjaci govore da je ajet iz sura Nisa derogirao ajet, odnosno hukm, propis iz ajeta sura Nisa, koji je medinska sura, došla nakon ovih ajeta naravno, da on derogirao ove ajete sure Al-Furkan, koja je mekanska, o kojima govorimo. Također od Sa'ida ibn Abdirrahmana ibn Ebza, da je rekao, pitao sam ibn Abasa, an hatayn al-ayatayn, od dva ova ajeta, u Allahovim riječima, walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, sve do ajeta ila men tabe, dakle, o ajetima ovdje u suri Furkanu, kojima govorimo, oni koji ne prizivaju uz Allaha drugo božanstvo, pa sve do kraja, osim oni koji se pokaju, i o njegovim riječima, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِدًا, sve do kraja ajeta, a onaj ko ubije vjernika namjerno, kazna mu je džahennem, pa je rekao Ibnu Abbas, unzilet hadihi l-ajetu fil Furkan bi Mekkete ila qavlihi wa yakhlud fihi muhana. Objavljen je ovaj ajet, kaže Ibnu Abbas, u Mekki, do njegovih riječi i ostaće u njemu prezren i ponižen. Faqala al-mushrikuna fama yughni 'an al-islamu wa qad 'adalna billah wa qatalna nafsa allati harrama Allah wa atayna al-fawahish. Pa su rekli mušrici, dakle kad su čuli ovu pretnju, jelqa esama, da će u esam, u propast ući, kažnjeni biti oni koji prizivaju drugoga uz Allaha i koji ubijaju onoga koga Allah zabranio i koji čine blud. Kad su čuli ovu prijetnju da će takvi ući u džehennem, mušici su rekli, pa šta nam koristi islam, jer mi smo činili druge ravnima Allahu i ubijali smo onoga koga Allah zabranio i išli smo ka razvratu. Kale, fa enzel Allahu illa men tabe wa amene wa amile amelen saliha. Kaže Ibn Abbas, pa Allah objavio nastavak ajeta, da bi ih motivisao, da bi im objasnio da Allah prašta sve grehe, rekao je, osim onoga ko se pokaje i povjeruje i koji čini dobra djela. Ila ahir il ajet, do kraja ajeta, kale, pa rekao Ibn Abbas nakon toga, wa emma men dehale fil islami, wa aqalehu, summe katele, fe la teubetelehu. A što se tiče onoga ko uđe u islam i shvati ga, a potom ubije, to jest, želi da kaže ubije muslimana namjerno, fe la teubetelehu, nema njemu teube, nema njemu pokajanja. Ipak i pored ove strogosti Ibnu Abasa, kaže se u jednoj od predaja da mu je došao čovjek i pitao ga ima li pokajanja za onoga ko ubije muslimana vjernika namjerno, pa mu on rekao nema pokajanja, takvome Allah takvome nikad neće oprostiti. Učenjaci kažu da je ovo od mudrosti njegove, da je vjerovatno prepoznao namjeru, žustrinu, želju za osvjetom, nešto u očima onoga koji ga pita, pa da je želio da ga od toga odvrati. Jer da mu je rekao da Allah sigurno prašta, čovjek bi vjerovatno možda to sproveo, to zbog čega je došao da ga pita. Nego on htio da ga odvrati od toga, pa ga je uplašio tim i rekao, znači da bi ga odvratio od toga, uplašio ga i rekao, tako me nema teube. Mislim, moramo biti svjesni i saglasni oko toga da ubijanje muslimana, sve dok nije ubijanje zbog mržnje njegovog islama, nije djelo koje izvodi iz vjere. Ako ubiješ čovjeka zbog njegovog islama, zato što mrziš njega kao muslimana, ti mrziš islam i ti si nevjernik zbog toga, ubio ga ili ne ubio, ne do Allah. Također od Ibn Abbasa, dakle sve ovo je u tefsiru Taberija, od Ibn Abbasa da je rekao fi hadhihi al-aya walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsan allati harrama Allahu illa bil haqq, da je rekao tom ajetu, kale nazalat fi ahli shirk, objavljen je po pitanju sledbenika shirka, po pitanju mušrika. Poenta u tome da Ibn Abbas želi reći da se oni postiču na pokajanje šta god da su prije toga radili u vrijeme širka, ali veća prijetnja stoji onima koji kao muslimani ubiju muslimana vjernika, ne do Allah. Također od Ebu Hurajrete prenosi se hadis da kaže klanjao sam sa poslanikom sa selem, a onda sam otišao i pred vratima svoje kuće sam zatekao ženu. Rekla je, došla sam da te pitam o dijelu koje sam počinila, heli min teubetin, ima li meni pokajanja, ima li za mene teube? Pa je rekla, ini zeneitu wa waladtu fa qataltu. Ja sam učinila blud, pa sam rodila, pa sam ga ubila. Dakle, učinila sam blud, pa sam rodila, to jest dijete od toga bluda, fa qataltu, pa sam ubila to dijete od bluda. Pa sam joj rekao, ne, ovdje izraz koji u prilike znači nema tebi pokajanja. Fa qamet wa hiya tad'u bil hasrati wa taqulu ya hasrata, a khuliqa hadha al husnu lin nar. Pa je ustala žena i prizivala je propast na sebi i govorila je, o propasti moja, ehulika hadhal husnu linar, zar je ova ljepota stvorena za vatru. Ebu Hurajra kaže dalje, onda sam klanjao nakon toga sa Allahovim poslanikom, sa srem sabah te noći,
Pa smo izašli, fekale, maleke ja Eba Hurajre, eleke hađatun, pa mi je rekao šta je s tobom Ebu Hurajre, imaš li neku potrebu? Pa je rekao Ebu Hurajre, o Allahu poslaniče, klanio sam juče sa tobom, pa sam otišao, pa sam naišao na ženu, fekasestu alejhi ma kaletil mer'etu, pa sam mu rekao, ispričao poslanik, sa svem pričao o tome šta mi je rekla ta žena, fekale nebiju sa selem ma kulte leha, pa mi je pitao poslanik, i šta si joj rekao? Kale kultu leha, la wallahi, wala nu'metel ajni, wala kerame. Znači, to je taj izraz, rekao sam joj, kaže Ebu Hurajre, poslanik sa selem kaže, rekao sam joj, nema tebi oprosta. Riječ u tom smislu. Fekale Rasulullah sa selem, bi se ma kulte, zlo li je, ružno li je ono što si rekao. Ema kunte takre u hadel aje, pa zar nisi proučio, zar ne učiš ovaj ajet, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ, i oni koji ne prizivaju uz Allaha drugo božanstvo, وَلَا يَقْتُلُونَ نَفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, i koji ne ubijaju onoga koga Allah zabrani osim po pravdi, wala yaznun, i ne čine blud, do ajeta illa men tabe wa amene wa amila amena saliha, do kraja ajeta osim onih koji se pokaju i vjeruju i čine dobra djela. Dakle, poslanik sa selem ga kori, zašto je ženi rekao da njoj nema teube i oprosta, i kaže mu, kako si joj to mogao, zlo li je to što si joj rekao, pa zar ne učiš ajet koji poziva na pokajanje? Fekale Ebu Hurajre, فخرجت فلم اترك بالمدينه حصنا ولا دارا فسم izašao i nisam u Medini, nisam ostavio ni kuće ni kolibe ni šatora, a da nisam zastao pored njega, pa sam raspitivao gdje je ona žena koja mi je došla juče, pa da je obradujem viješću. Pa kada sam klanjao sa Allahovim poslanikom sa selem jaciju, fa iza hiya inda babi, kad ona pored mojih vrata, فقلت ابشري فاني دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ما قلت لي وما قلت لك فقال بئس ما قلت لها اما كنت تقرا هذه الايه. Pa je rekao, ušao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa sam mu spomenuo šta si mi rekla i šta sam ja tebi rekao, pa mi je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao, loše li ono što si joj rekao, zar ne učiš ovaj ajet, faqara'tuha alejha, pa sam proučio taj ajet njoj, fakharrat sajide, pa je pala na seđdu, fekalet elhamdulillahi ladhi ja'ala li mahrajan wa taubatan mima amiltu, pa je rekla, hvala Allahu koji mi je učinio izlaza i teubu, odnosno dao mi izlaz i dao mi pokajanje od onog što sam učinila. Ovaj hadis bileže Ibn Ebi Hatim u svome tefsiru i Taberani, također Ibn Kathir ga bileži u svome tefsiru. Nakon toga kaže imam Taberi, kala l'aharune hadihi l'ajetu mensuhatun billeti fin nisai, kaže on da su drugi rekli, neki drugi su rekli, ovaj ajet je iz sure Al-Furqan derogiran ajetom iz sure An-Nisa. Dakle, onim ajetom koji zaista još i više prijeti džehennemom onome ko ubije vjernika. Zato se moramo bojati. Stanje muslimana je takvo da se nerijetko čuje da su se muslimani izvrijeđali, da su se muslimani zaleteli jedan na drugoga, da su se muslimani čak i izudarali, potukli, ili prijetili jedan drugome obračunom, osvetom i nečim sličnim. Čovjek mora biti svjestan, sve i ako želi da muslimana samo jednom udari, mora da bude svjestan da se može desiti da mu taj musliman vrati, ne sa jednim, nego sa dva ili tri udarca jer je napadnut, ili da ga malo povrijedi, pa da šeitan odradi svoje i da, iako si htio da ga jednom udariš zbog nekoliko udaraca koji ti je on uzvratio, da potegneš. Ne mora biti vatreno oružje, dovoljno da je to šipka, dovoljno da je to kolac, nešto slično, i da čovjek srada i da ne do Allah musliman zaglavi džehennema, pa makar ne vječnoga, samo ako se od toga iskreno kaje. A sve počne sitnom uvredom i sve što na tom putu ide od uvreda, prezira, animoziteta, odvratnosti jednih prema drugima, a gibeta, zavisti, nemimeta, laži, potvora, uvreda, sve to od udara od onoga na čemu muslimani moraju biti, a to je spojenost srca, jedinstvo i želja sebi ono što želi svome bratu muslimanu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas takvima učini. Amin. Dalje imam Taberi spominje objašnjenje riječi jelka ethama, srešće ili doživjeće ethama, pa kaže da su neki od ehlu teuila, odnosno od onih koji tumače Kur'an, od sledbenika tefsira, da su rekli zalike iqabun yu'aqibullahu bihi men eta hadihil kebair. To je kazna kojom će Allah kazniti onoga ko dođe sa ovim grijesima, ko priđe ovim grijesima. Kojim grijesima? Ona tri grijeha. Mi obično kad čitamo ovaj ajet, vidimo da je spomenut zadnji koji ne bludniče, a ko to čini, jel ka ethama, doživeće ovo. Međutim, ovaj ethama nije samo za bludnika, već i za onoga ko priziva dovi nekom drugom uz Allaha,
iz onoga ko ubije nepravedno, onoga koga Allah zabrani ubiti, iz onoga koji bludniči, za svu trojicu vrijedi ovaj završetak. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Pa kaže Ethama, učinjaci su rekli neki da je to kazna kojom će Allah kazniti onoga ko počini ove velike grijehe. بِوَادٍ فِي جَهَنَّمَ يُدْعَ Ethama. Dolinom u džehennemu, džehennemskom dolinom koja se zove Ethama. Dakle, nije to samo tek kazna, druga riječ za kaznu, već je u pitanju, po mišljenima mnogih mufesira, jednostavno jedna dolina u džehennemu koja se zove Ethama. I onda spominje imam Taberi, zikru men kale zalike, spomen onih koji su ovo rekli, koji to zastupaju, to mišljenje, kaže od Abdullaha ibn Amra. Ako je Abdullah ibn Amr, to je Abdullah ibn Amr ibn al-As, ibn Wail. Dakle, ashab, sin ashaba, Amr ibn al-Asa. Kaže, el ethamu wadin fi jahennem. Etham je dolina u jahennemu. Također, od Mujahida se prenosi da je rekao riječima jelka ethama, rekao wadijen, dakle, ethamen, wadijen fi jahennem. Dospjeće ili srešće Ethamu, to jest dolinu u vatri, u džehennemu. Od Ikrime se prenosi da je u riječima Allaha, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا, ko to čini srešće Ethama, rekao, وَادِيًا فِي جَهَنَّمَ فِيهِ الزُّنَاتُ. Dolina u džehennemu u kojoj će biti zinalučari, odnosno bludnici. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas udali od svih ovih grijeha koje spominjemo i da nas uputi na činjenje svih ovih lijepih dijela koje spominjemo i komentarišemo i da nas uputi da se okitimo ovim karakteristikama koje su ovdje spomenute, a hvale su vrijedne. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ima Allaha neka hvala Allahu i neka salavat i salam na Allahu poslanika vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu i plemenite ashabe. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala kaže yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah. Udvostručit će mu se kazna, duplirat će mu se kazna na sudnjem danu. Kaže imam Taberi, govori o razilaženju učenjaka tedžvida, odnosno učača, po pitanju izgovaranja ovih riječi, da li se izgovara na kraju sa damom ili sa sukunom, da li je merfu ili medzum, da li je yudha'afu i jahludu ili je yudha'af i jahlud, i ne komentariše mnogo ovo značenje, koje je vrlo jasno, da će Allah učiniti da onaj ko se ne pokaje i umre takav, da će mu se udvostručiti kazna na sudnjem danu za ovo što čini. Nakon toga kaže وَقَوْلُهُ وَيَحْلُدْ فِيهِ مُهَانَ, i ostaće u njemu, to jest u kazni, jer džehennem je ženskoga roda, pa ne znači u džehennemu, nego ostaće u njemu, to jest u azabu, u kazni toj ponižen, kaže وَيَبْقَ فِيهِ إِلَا غَيْرِ نِحَايَةٍ فِي هَوَانٍ, i ostaće u njemu, ostaće, dakle, džehennemlija u njemu bez prestanka, bez kraja, ponižen. Nakon toga komentariše riječi ila men tabe wa amene wa amine amenan saliha, osim onih koji se pokaju i povjeruju i čine dobra djela, kaže svojim riječima, dakle, nam komentariše imam Taberi, kaže jakulu ta'ala zikruh, rekao je uzvišene kaj njegov spomen, وَمَنْ يَفْعَلْ هَذِهِ الْأَفْعَالَ الَّتِي ذَكَرَهَا جَلَّ ثَنَاؤُهُ يَلْقَ أَثَامَ, a onaj ko čini ova djela, one koje je spomenuo on uzvišeni, jelka ethama, doći će u ethama, ila men tabe, osim onoga koji se pokaje, kaže jekulu, pa je rekao, ila men rađi ta'at Allah, tabaraka wa ta'ala, biterkihi zalik, osim onoga ko se vrati pokornošću Allahu uzvišenom, ostavljanjem toga, wa inabetihi ila ma jardahu Allah, i okretanjem prema onome čime Allah zadovoljan, wa amene, Allahove riječi, i ko povjeruje, kaže yakulu wa saddaka bima jae bihi Muhammedun nebijullah, to jest wa amene, povjeruje, to znači, kaže, i ko potvrdi istinitim ono sa čim je došao Muhammed, Allahov vjerovjesnik, wa amile amelan saliha, Allahove riječi, i ko čini dobra djela, kaže yakulu wa amile bima emerahu Allahu min al a'mali wa antaha amma nahahu Allahu anha. Dakle, ovo i ko čini dobra djela, da to znači i ko čini ono što mu je Allah naredio od djela i ko prestane sa činjenjem onoga što mu je Allah zabranio. I kaže nakon toga, قَوْلُهُ فَاُلَيْكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ, takvima će Allah zamijeniti njihova loša djela dobrim djelima. Vidimo ovdje sada vrlo važnu temu jednu, kaže اِخْتَلَفَ اَهْلُ تَعْوِيلِ فِي تَعْوِيلِ ذَلِكَ, kaže, razišli su se učenjaci te'wila, odnosno tefsira, u komentaru, u tumačenju ovoga. Fekale ba'duhum, pa su jedni rekli, neki od njih su rekli, ma'nahu fe'ulaike yubeddiluhumullahu bi qaba'ihi a'malihim fi shirk mahasene a'mali fil islam. Pa su rekli, značenje ovoga je, takvima će Allah zamijeniti ružnoću njihovih dijela u širku, dobrotom i lepotom njihovih dijela u islamu,
فيبدله بشرك إيمانا فشيم زمينتي شرك إيمان بقتل أهل الإيمان بالله قتل أهل الشرك به زمينتي وبيان سلبنك إيمانا وبيان مؤمنا والله وبيان أهل شرك مشركا a zinaluk, blud koji su učinili, zamijenit će im čistoćom i moralom. I onda spominje ko je to rekao. Dakle, što je poenta ovdje? Da se učenjaci dijele po pitanju ovoga, Allah će njihova loša djela dobrima zamijeniti. Neki kažu, da vam jel, približim ovo značenje, želi da kaže i kasnije to potvrđuje, da se učenjaci podijelili po pitanju toga i jedni kažu da je ta zamjena loših djela za dobre na dunjaluku, a neki kažu na ahiretu. O čemu se radi? Ovo je prvi stav koji sam pročitao i preveo. Dakle, na dunjaluku to jest, ne da će im pretvoriti grijehe u dobra djela, u sevape, na ahiretu, ne. Već želi da kaže da prva skupina to razumije kao promjenu jednostavno, zbog toga što su primili islam, Allah će im pomoći da, nakon što su činili ibadet drugima mimo Allaha, da čine ibadet Allahu. Nakon što su ubijali muslimane, ubijaju mušrike ako je potrebno. Nakon što su činili blud, da budu čedni ljudi moralni. Samo na taj način, razumijete? Znači, umjesto razvrata, Allah im to mijenja. Promijene svoj život i čine dobra djela umjesto loših koja su činili. U tom je poenta. I kaže, od Ibnu Abasa, u Allahovim riječima, فَاُلَيْكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ Allah će takvima zamijeniti njihova loša djela dobrima. Kaže da je Ibnu Abbas rekao, humul mu'minune kanu qabla imanihim ala sejiat. Oni su vjernici koji su prije svoga imana bili na zlu, na lošim djelima. Pa ih je Allah od toga odvratio ili učinio da zamrze to. Fahawalahum ila alhasanat. Preokrenuo ih je ka dobru. Wa abdalahum makana sejiati hasanat. Pa im je zamijenio umjesto loših djela dobrim djelima. To jest u njihovoj praksi. Jednostavno učinili su loše zbog pokajanja i zbog promjene vjere, zbog prihvatanja islama, Allah im je učinio da sada čine dobra djela, Allah im na tom podržava. Pa kaže od Sa'ida, to je Sa'id ibn Džubeira, da je rekao, nezelet, walladina la jed'une ma Allahi ilahen ahar, do kraja ajeta, objavljen je ajet, oni koji ne prizivaju uz Allaha drugo božanstvo, sve do kraja ajeta, kaže da je objavljen, fi wahšijin wa ashabi, da je objavljen po pitanju wahšija, dakle, Vahšija koji je ubio Hamzu, kao što znate, kada je bio mušrik na Uhudu, a kasnije će prihvatiti islam, pokajati se od toga i ubiti Musejlemu na Jemami. Dakle, kaže da je ovaj ajet objavljen u stvari zbog Vahšija i njegovih prijatelja koji su rekli kejfe lena bit teube, kako da nama bude teu, kako da se mi pokajemo, kako da nama bude teuba prihvaćena. Wa kad abedne le eusan, a obožavali smo kipove, wa katelne l'mu'minin i ubijali smo mu'mine vjernike, wa nakehne l'mušrikat. I vjenčavali smo ili u odnose smo stupali sa mušrikinjama. Fa enzel Allahu fihim, pa Allah o njima objavio, ila men tabe wa amene wa amila amelen salih, fa ulajki yubedilu Allahu se i atihim hasanat. Pa Allah o njima objavio, jer su se to pitali, jeli Allah im objavio o njima, osim onih koji se pokaju i povjeruju i čine dobra djela, takvima će Allah loša djela zameniti dobrima. Kaže dalje Sejid ibn Džubeir, fa abdelehumullahu bi ibadetil eusani ibadet Allah, pa im je Allah zamijenio ibadet kipovima ibadetom Allahu, wa abdelehum bi qitalihim ma'al mušrikine, qitalen ma'al muslimine lil mušrikin, pa im je zamijenio borbu sa mušricima, borbom uz muslimane protiv mušrika, wa abdelehum bi nikahil mušrikati, nikahil mu'minin, pa im je zamijenio brak ili odnose koji su imali s mušrikinjama za brak sa mu'minkama, vjernicama. Znači, to su predaje kojima se vidi shvatanje jednog dijela mufesira da se govori samo o zamjeni, promjeni načina života i Allahovoj pomoći da mu'min kada prihvati islam nakon svoga kufra, promjeni način života i da počne da čini dobra djela i da umjesto lošeg čini dobro. Samo na dunjaluku. Ali kaže, vakale aharun, a rekli su drugi, kaže Taberi, rekli su drugi, ne, već značenje ovoga je, fe ulaike yubedilu Allahu sejiatihim fi dunja hasenatin lehum jeumel qiyameti. Ne, već takvima će Allah zamijeniti loša djela njihova na dunjaluku dobrima, preokrenuti, zamijeniti u dobra djela na sudnjem danu. I onda spominje ko je to rekao, između ostalog od Sa'ida ibn Musayyiba, kaže o ajetu, takvima će Allah loša djela dobrima zamijeniti, da je rekao, tasiru sejiatuhum hasenatin lehum jeumel qiyame, postaće njihova loša djela dobrima za njih na sudnjem danu. Dakle, bukvalno da se preokrene na ono što je bilo loše, da Allah učini dobrim. I također hadis koji bilježi Imam Taberi, bilježi ga i Imam Muslim, hadis koji ima Muslim u Sahihu, bilježi ga Tirmizi u svome Sunenu i Ahmedu Musnedu od Ebu Zerra, da je rekao, kala Rasulullah s.a.v., rekao Allahu poslanik s.a.v., inni la a'rifu ahare ehlin nari huruđe mine nar. Ja znam, poznat mi je posljednji od stanovnika vatre koji će izaći iz vatre.
وآخر أهل النار دخول الجنة. I poznat mi je posljednji od stanovnika vatre koji će ući u džennet. Kale, ju'ta bi rađulin jevmel kijameti, fe juqalu nahu kibara zunubihi, wasaluhu an sigariha. Kaže, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doći će se sa čovjekom, to jest bit će doveden čovjek na sudnji dan, pa će se reći, obrišite mu njegove velike grijehe i pitajte ga o malim grijesima. Kale, pa je rekao dalje, fe juqalu lehu, amilte keda wa keda, wa amilte keda wa keda. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, reći će mu se, tom čovjeku, učinio si to i to, i učinio si to i to. Ali mu spominju samo male grijehe. Ovo su moje riječi, jel? Kale, fe jekulu, ja rabbi, lekad amiltu ešjae, ma eraha hahuna. Pa će reći čovjek, gospodaru, činio sam stvari koje ne vidim ovdje. Kale, fe dahike Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, hatta bedet ne wajidu. Pa je rekao Ebu Zer, pa se nasmio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok mu se nisu vidjeli očnjaci. Kale, fe yuqalu lehu, leke mekanu kulli sejiatin hasene. Pa je rekao, pa će mu se reći, ali naravno pošto on se obratio Allahu i rekao, gospodaru, ja sam činio mnoga loša djela koje ovdje ne vidim. Reći će mu se, jasno je da je taj koji mu odgovara, onaj kojim će se obratiti, taj čovjek, to jest Allah, Allah će mu reći, reći će mu se, leke mekane kulli sejiatin hasene, tebi je na mjestu svakog lošega djela dobro djelo. Dakle, Allah će takvima u istinu loša djela dobrim zamijeniti. Također, nakon toga kaže, i time ćemo završiti, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَكَنَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا, a Allah je onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv, kaže ovim riječima ima Taberi, يَكُولُ تَعَلَى ذِكْرُهُ, rekao je, uzviše neka je njegov spomen, وَكَنَ اللَّهُ ذَا عَفْوٍ عَنْ ذُنُوبِ مَنْ تَابَ مِنْ عِبَادِهِ وَرَاجَعَ طَاعَتَ. A Allah je vlasnik ili onaj koji ima afva, onaj koji posjeduje oprost ili prelaženje preko grijeha onome ko se njemu pokaje od robova njegovih i vrati se pokornošću njemu. I on je vlasnik, Allah je vlasnik, posjedovalac milosti da ne kazni za grijehe nakon teube njegove od njih. Nakon što se čovjek pokaje od tih grijeha. Molim Allah tebareke teala da nas uputi na pokajanje, da nas učini svjesnim veličine grijeha koje smo opisali, žestokih posljedica od tih grijeha. A opet s druge strane da uvijek budemo svjesni Allahove milosti, jer istina i svaki hajr je između toga dvoga, između straha od Allaha tebareke ve ta'ala i nade u njegovu milost. Međutim, ne mogu da ne kažem nešto što sam danas pomislio kad sam iščitavao ove ajete i ove komentare. Vidjeli smo ovdje da Ebu Hurejre, ženi koja pita ima li teube za nju, Ebu Hurejre koji je svakako znao za ajet koji će mu poslanik sa sve nakon toga proučiti, podsjetiti ga na njega. Ebu Hurejre koji je znao za ajet, osim onih koji se pokaju, povjeruju i čine dobra djela. I pored toga što je poznavao ovaj ajet i slične ajete koji pozivaju na pokajanje i garantuju Allahov oprost, u strahu velikom i opreznosti, on je kao sebi tako smatrao i toj ženi. To jest, bojao se da Allah to neće oprostiti. Dakle, iako učenjaci postiču da budemo stalno između straha od Allaha i nade u njegovu milost, ipak se kaže da je ono najbolje, molim Allaha da budemo trunku toga svjesni, da je najbolje ipak za vrijeme života se više bojati Allaha nego li se nadati, a kad dođe smrtni čas, onda se nikako ne bojati i ne razočaravati, ne previše plašiti, već na samoj samrti tada se prepustiti nadi u Allahovu milost. A za vrijeme života ili biti na balansu između straha i nade, ili čak više se bojati nego li se nadati. Dakle, Ebu Hurejre je znao za taj ajet, ali jednostavno nije mislio da je on primjenjiv i da on sigurno garantuje oprost i ovoj ženi koja je uradila takve loše stvari. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pokajanje od svakog lošeg djela koje činimo danonoćno i da nam prihvati našu teubu i da prihvati naš istighfar. آمين وقولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة